Iako su zalihe u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine trenutno stabilne, krv je uvijek potrebna, poručuju iz ove ustanove. Njihove mobilne ekipe od sutra su ponovo na terenu prema unapred utvrđenom rasporedu. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa Crvenim krstom organizuje akcije davanja krvi na teritoriji čitave Vojvodine. Prema planu akcija Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u utorak 18. aprila krv će prikupljati od davalaca u Obrovcu u zdravstvenoj stanici od 8 do 10 sati u Tovariševu, u mesnoj zajednici od 10.30 do 12, u Beloj crkvi u tehničkoj školi od 10 do 14 i u Senti u medicinskoj školi od 9 do 13.30 časova. U sredu 19. aprila prema rasporedu je Pančevo Crveni krst od 9 do 12, Vrbas Crveni krst od 8 do 11, Novi Sad Studentski dom Evropa od 10 do 12, Bađani dom penzionera od 8 do 9.30 i Vajska ambulanta od 10 do 11.30 sati. U četvrtak 20. aprila mobilne ekipe su u Somboru u Crvenom krstu od 9 do 13 sati, u Zrenjaninu u Crvenom krstu od 8 do 12, od 8 do 12 su i Rumi u Kulturnom centru, a od 12 do 14 sati u Novosadskom javnom gradskom saobraćajnom preduzeću. U petak 21. aprila prema planu su akcije u Bačkom Gradištu u mesnoj zajednici od 8 do 10, u Nadalju u Lovačkom domu od 10.30 do 12 sati, te u mesnim zajednicama Đurđevo od 8 do 10.30, Mošorin od 8 do 10 i Šajkaš od 10.30 do 12 sati. U subotu 22. aprila mesna zajednica Perlez od 9 do 11 sati. Dobrovoljni davaoci dobrodošli su i u zgradi Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine u Novom Sadu u Hajduk Veljkovoj ulici 9A svakim radnim danom od 7 do 19 i svake prve subote u mesecu od 8 do 12 časova.